Na današnji dan 1945. godine Pale su oslobođene od fašističkog režima Ustaške nezavisne države Hrvatske. U Drugom svjetskom ratu učestvovao je veliki broj Paljana, a o njihovom junaštvu govori činjenica da su iz rata izašla 3 narodna heroja i 36 nosilaca partizanske spomenice. Sa Pala u toku rata je učestvovalo 585 boraca. Od tih 585 boraca, 224 su poginula, a 351 je preživio. Od tih preživili boraca, danas nemamo jednog živog. Tokom četverogodišnjeg ustaškog zuluma, veliki broj Paljana je stradao u zloglasnim logorima. U maju mjesecu, sa područja opštine Pala, su ocjena 74 građana u Kruščicu, kod Viteza. On su na vjerski način ubijan 4. na 6. avgust 1941. godine. Postala jedna kršćana gdje su ljude ubijali maljevima, čekićima, palili, pa polumrtve, mrtve i žive su zbacali kršćanu. Ta kršćana je danas dalje postoje. Obilježavanje dana oslobođenja Pala u Drugom svjetskom ratu kao i ostalih datuma iz srpske historije veoma je značajno zarad poštovanja žrtava i vrednovanja slobode koju uživamo. Svakako i treba da odamo počast žrtvama poginulim u Drugom svjetskom ratu koji su također dali doprinos stvaranju ove današnje države i prethodne kao i današnje, i mi danas i imamo čast da živimo na teritoriji koju su oni oslobađali. Svakako da je ovo jedan od najznačajnijih datuma kada je u pitanju opština Pale. Ja mogu reći da i zahvaliti se ovom prilikom organizaciji Subnora koji godinama obilježavaju dan oslobođenja Pala 3. aprila 1945. i svakako je to jedan od sjajnijih datuma kada je u pitanju istorija Pala. S druge strane, mi svakako ćemo pokušati da i nastavimo obilježavati ovaj datum kao i sve druge datume koji su slavni za opštinu Pale. Vijence na spomen obilježje borcima Narodno-oslobodilačkog rata i spomenik žrtvama Prvog svjetskog rata položile su delegacije Subnora Pale, Boračke organizacije Pale, Udruženja Beli Vukovi, Boračkih organizacija Rudo i Šekovići, delegacije opštine Pale i grada Istočno Sarajevo i Opštinskog udruženja penzionera.